Ovogodišnja kampanja prevencije bolesti bubrega je pod sloganom Zdravlje bubrega svima i svuda. Sistematskim pregledima i akcijom merenja krvnog pritiska, šećera u krvi, nivoa triglicerida i holesterola, Centar za prevenciju Doma zdravlja obeležio je Svetski dan bubrega. Želimo da upozorimo sve da je bubreg jedan od vitalnih organa, da su bubrežna oboljenja vrlo često, ali da su izlečiva, a i da se preveniraju pre svega zdravim stilom života. 850 miliona ljudi u svetu godišnje oboli od bolesti bubrega, to su ili infekcije bubrega ili bubrežne insuficijencije ili slabost. To mogu da budu akutne i hronična oboljenja. Obično se hronična oboljenja manifestuju kao hronična bubrežna insuficijencija i znate i sami, završavaju se obično dijalizom ili transplantacijom bubrega u onoj terminalnoj fazi. Predavanje o temi zdravi bubrezi organizovano je u Centru za prevenciju i u seoskim ambulantama. Svetski dan bubrega obeležava se na inicijativu Međunarodnog društva za nefrologiju i Internacionalnog udruženja Fondacija za bubreg. Od 2006. godine obeležava se svakog drugog četvrtka u martu sa ciljem podizanja svesti o važnosti bubrega u očuvanju zdravlja.